Tigar 2 je njemački teški tank iz Drugog svjetskog rata. Konačna zvanična njemačka oznaka bila je Panzerkampfwagen Tiger Aus B, često skraćeno na Tigar B. Oznaka inventara ubojitih sredstava bila je projekat SDKFZ 182. Saveznički vojnici su ga poznavali kao kralja tigra, a poznati pod neformalnim imenom Königstiger, njemački naziv za bengalskog tigra koji se doslovno prevodi kao kraljevski tigar. Naziv Königstiger nikada nije korišten u savremenoj njemačkoj dokumentaciji, ali se uveliko koristio nakon rata. Tigar 2 je nasljednik modela Tigra 1, kombinujući njegov debeli oklop sa oklopom okrenutim na srednjem tenku Panter. Tank je težio skoro 70 tona i bio je zaštićen oklopom od 100 do 185 mm naprijed. Bio je naoružan protitenkovskim topom KVK 43L 70 jedinice, dugačke cijevi 8,8 cm. Šasija je također bila osnova za protitenkovsko vozilo Jagdtiger bez kornjača Jagdtiger. Tiger 2 ili Tigar 2 je izdat teškim tenkovskim bataljonima vojske i Waffen SS. Prvi put ga je u borbi upotrebio 503. teški tenkovski bataljon tokom savezničke invazije na Normandiju 11. jula 1944. Na istočnom frontu prva jedinica opremljena Tigrom 2 bio je 501. upravo teški tenkovski bataljon, koji je do 1. septembra 1944. baždario i navodio 25 operativnih sistema Tigar 2. Tigar 2 je razvijen krajem rata i izgrađen u relativno malom broju. Naređene su narudžbe za 1500 Tigrova 2, nešto više od 1347 proizvedenih tenkova Tigar 1, ali je proizvodnja bila ozbiljno poremećena savezničkim bombardovanjima. Između ostalog, 5 racija između 22. septembra i 7. oktobra 1944. uništilo je 95% površine fabrike Heimschel. Procjenjuje se da je to uzrokovalo gubitak u proizvodnji oko 657 Tigrova 2. Proizvedeno je samo 492 jedinice, jedna 1943. 379 1944. i 112 1945. Puna proizvodnja je trajala od sredine 1944. do kraja rata. Svaki proizvedeni Tigar 2 trebao je 300.000 radnih sati za proizvodnju i koštao je više od 800.000 tadašnjih Reichsmarka ili 300.000 tadašnjih američkih dolara, što je ekvivalentno 4.400.000 dolara u modernom vremenu 2020. Po vozilu. Vozilo je u to vrijeme bilo najskuplji njemački tank. Specifikacije tenka Tigar 2. Mjenjač je Maybach Olvar OG40, dimenziji 12-16B, 8 naprijed i 4 nazad. Koristi radio Fug 5, verzija Bafelswagen, komandni tank. Fug 8 SDKFZ projekt 267. Od municije koristi 8,8 cm KVK Top 43, 8,8 cm 80 metaka rana kupola, 86 metaka kupola glavne proizvodnje, obično 50% PSGR 3943 i 50% SPRGR 43, ponekad sa ograničenim brojem PSGR 43 ili sa zamjenom SPGR, BI, LGR.